Došlo je vrijeme da vidimo i šta je to na naslovnim stranama večernjih novosti i dnevnika za ovaj 10. februar. Evo ovako, na naslovnoj strani večernjih novosti Vučić o pozivu Borelja da dođe u Brisel. Zovite me kad osnujete ZSO. Broj žrtava zemljotresa iznad 19.300, to je podatak od juče, ali danas ih ima i više, nažalost. Jeziva procena, u ruševinama zarobljeno čak 180.000 ljudi. Kamate na pozajmice opet porasle što dalje od keš kredita. Serija prisilnih udaja tinejdžerki, prodaju ih za 700 evra, kola i svinje. Kijev očekuje napad, Putin se sprema za još jaču ofanzivu. Ukrajinci tvrde da će Rusi udariti silom snažnijom od one kojom je započet rat. Zelenski tražio od Evropske unije avione. Holandija voljna da isporuči lovce F-16. Zelenski, što pre dobijemo oružje, brže će se okončati agresija. Naslovna strana dnevnika, predsjednik Srbije otkrio šta je razgovarao sa Dačićem. Predsjednik Aleksandar Vučić rekao je da je, složili smo se, da je država važnija od ličnih interesa. Investicija Republike, pokrajine i grada Subotice vredne 1,5 milijardi dinara. Tom prilikom predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović izjavio je da je do kraja godine Narodno pozorište otvara vrata i da su tada planiran završetak radova. Što se tiče Novog Sada, gradonačelnik gospodin Milan Đurić o prvih 100 dana vođenja grada, investicije pune gradski budžet. Danas zaseda Skupština našeg grada, urbanizam i ostavke u žiži kao glavne tačke današnje Skupštine Novog Sada. Raspisan je tender za opremanje dva terena u stambenom bloku za bezbednjake na Jugovićevo, oko 4,6 miliona za mobilijar i sprave za vežbanje. Počela je sanacija i čarde u Apatinu. Najbolji se ribi papirka štamo sprema. Vidjet ćemo da li će biti i dalje tako ili će možda neko drugi uzeti primat. Ali nadamo se da i divan je. Je li zaista najbolji? Pa, ukusi su različiti, ali jeste zaista dobro. Zaista je dobro. Sad, da li je najbolji, tako kažu kolege iz večernjih novosti, odnosno iz dnevnika. E sad, na ličnom iskustvu je da to proceni. Što se tiče sporta, košarkašice Srbije pobedile Hrvatsku u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo, to su lepe vesti i šahovska strana za ljubitelje šaha. Možemo evo da pogledamo i šta se to nalazi u unutrašnjosti novina, ne samo na naslovnoj strani, te ću se fokusirati na stranu broj 2, politika. Vučić o manevrima da se pregovori o planu Evropske unije poguraju pre ili paralelno sa osnivanjem ZSO, zajednice za naš narod na Kosovu i Metohiji. U Brisel mogu da me zovu samo nakon što bude formirana zajednica srpskih opština. Sve ostalo bi bilo samo turistički, a za to nisam zainteresovana, jer sam u Briselu bio 200 puta. Ovom jasnom porukom vrhuški EU, predsednik Srbije Aleksandar Vučić, juče sublimirao suštinu pozicije Beograda kad je reč o ključnoj tački briselskog dijaloga i stavio do znanja da neće proći politički manevri da se pregovori o francusko-nemačkom planu o Kosovo i Metohiji proguraju pre ili paralelno sa formiranjem zajednice. Ukratko, vlada Srbije pokrenula je juče disciplinski postupak protiv prevodioca koji je načinio grubu grešku prilikom prevođenja teksta na engleski u pitanju i izveštaj koji je objavljen na sajtu vlade posle sednice parlamenta o Kosovo i Metohiji, a gde je pisalo Republika Kosovo, opširnije na strani broj 2. Tako je, 6:59, uskoro 7 i još jednom ćemo se podsjetiti najvažnijih vesti iz zemlje i sveta za sve ljubitelje fudbalskog kluba Vojvodina i veterane. Kolege iz dnevnika pišu o njihovoj hrabrosti koja je osnova svakom rezultatu. Veterani fudbalskog kluba Vojvodina definisali novi kvalitet kluba. Juče su imali važan sastanak i AO tačkama sastanka i onome što su dogovorili veterani fudbalskog kluba Vojvodine. Pročitajte na poslednjoj strani 24. ovog dnevnog lista.